Pretresom iznemljenih stanova u Beogradu koje su koristili osumnjičeni MN i LD iz Novog Sada i MŠ i DŠ iz Bačke Topole, policija je pronašla improvizovanu eksplozivnu napravu, automatsku pušku, 4 pištolja, prigušivač, lovačku pušku kao i 237 komada municije različitog kalibra. Zbog osnovane sumnje da su izvršili krivično delo nedozvoljene proizvodnje, držanja, nošenja i prometa oružja i eksplozivnih materija, osumnjičenima je određeno zadržavanje do 48 sati i oni će uz krivičnu prijavu biti privedeni Višem javnom tužilaštvu u Beogradu. Policija u Novom Sadu je u ovoj zajedničkoj akciji uhapsila sugrađanina MV i SP iz Beočina zbog osnovane sumnje da su izvršili krivično delo neovlašćena proizvodnja i stavljanje u promet opojnih droga. Pretresom stana u kome su osumnjičeni neprijavljeno boravili, pronađeno je oko 5 kg amfetamina, manja količina marihuane i tablete sa liste psihoaktivnih supstanci. Osumnjičenima je određeno zadržavanje do 48 sati i oni će biti privedeni uz krivičnu prijavu Višem javnom tužiocu u Novom Sadu.